Srpski teniser Nenad Zimonjić i australijska teniserka Samantha Stour osvojili su turnir pošto su u finalu mešovitog dubla pobedili Maksa Mirnija iz Belorusije i Hao Ching-chan sa Tajvana u dva seta. Zimonjić je ovo peta Grand Slam titula u mešovitom dublu, a prva osvojena na Wimbledonu. Osim toga, 38-godišnji teniser ima tri Grand Slam pobede u dublu. Zimonjić i Stosurova osvojili su mešoviti dubl na istom terenu na kome je neposredno pre toga Novak Đoković osvojio muški single. To je ujedno bio i posljednji meč 128. Wimbledona. Dok je naša teniserka Jelena Janković pokvarila plasman za jedno mesto i sada je deveta teniserka sveta, dok je Ana Ivanović zadržala 11. poziciju na kojoj je bila u oči Wimbledona. Među prvi 100 teniserki sveta Srbija ima još samo jednu predstavnicu, Bojanu Jovanovski, koja je trenutno na 41. poziciji. U odnosu na listu pre Wimbledona napredovala je 4 mesta. Amerikanka Serena Williams je i pored neuspeha na Wimbledonu neprikosnovena na liderskoj poziciji. Thank you.